Vranjanci su se nakon pobede od 5-0 protiv Pirota i poraza od 5-3 u gostima ukupnim rezultatom 8-5 pridružili prvoligašima. Nakon pobede u Vranju 7. maja naši fudbaleri su se malo opustili, te su na gostovanju 13. maja u Pirotu u jednom trenutku gubili sa 4-0, ali su uspjeli da podignu nivo igre i ostvare cilj, pa čak i više od toga. Cilj je bio opstanak u ligi. Potajno smo se nadali da možemo nešto više, bar do baraža. To smo i uspjeli, tako da je ovaj dvomeč sa Pirotom i ulazak u Superligu za nas pravi šlag na tortu. Svaka čast prvo igračima, oni su izneli taj teret i ovih godinu dana. Moram pohvaliti upravu kluba koja je srazmjerno sa našim rezultatima radila i ono što je trebala da radi. Klub malog fudbala Vranje dobrom igrom i rezultatima na polusezoni bio je jesenji prvak. Nakon povrede Igora Stojanovića u drugom delu prvenstva pojačali su svoje snage sa tri nova igrača, Dejanom Pašićem, Predragom Nikolićem i Aleksandrom Janjićem, što se ispostavilo kao dobro. Jedina mrlja u ovoj sezoni je poraz od Ivanjice sa 9-0, ali on nije umanjio uspeh kluba. Posljednje dve godine smo menjali rang iz treće u drugu i sad iz druge u Superligu. Vratili smo se tamo gde nam je iskreno i mesto. Šta dalje vidjet ćemo? Prvo prestoji razgovor sa svim igračima koji su u klubu. Najverovatnije i najbolje bi bilo za klub da oni ostanu, a verovatno ćemo uz malo više napora dovesti još 2-3 igrača, tako da Superliga iziskuje ipak veća potraživanja, da tako kažem, i od uprave od igrača. Fudbalerima malog fudbala predstoji zasluženi odmor, a pripreme za novu sezonu počinju avgusta.